U Selakovcu je uspešno završen tradicionalni turnir u malom fudbalu koji je trajao od 8. jula do 3. avgusta. Može se reći da je ceo turnir protekao u odličnoj sportskoj atmosferi, da se igralo kvalitetno, uz puno golova, navijanja publike i aplauza. Bravo, druga! Bravo, još! Još! Turnira Ivan Savović, ekipa Libra Dresden. Najbolji golman turnira Novica Milić, Libra Dresden. Jednoglasna odluka da najbolji igrač turnira bude Rade Sekulić, Libra Dresden. Pionir! Četvrto mesto na turniru osvojila je ekipa Gramada Požarevac i novčanu nagradu od 20.000 dinara. Treća nagrada je pripala ekipi Rade Iskopi i novčana nagrada od 45.000 dinara. Druga nagrada Nusabo Keramika i novčana nagrada od 90.000 dinara. Pobednik ovogodišnjeg turnira Salakovac 2013. je ekipa Libra Dresden, koja uz zahvalnicu dobija 180.000 dinara. Čestitamo svim nagrađenim ekipama.